I tako je majstor Dejan postao poznat izvan varaždinskih granica s ovom našom reportažom. Granice pomiče i prigoda za slavlje. U Zagrebu je danas počeo irski tjedan. Na Cvjetnom trgu već vlada vesela hrvatsko-irska atmosfera, puno je glazbe, plesa, irske hrane i piva. A u subotu će se velikim festivalom na otvorenom proslaviti najpoznatiji irski svetac Sveti Patrik. U naš studio irsku atmosferu donijeli su Slip Band i plesačka grupa Paula O'Gradya, Irish Maiden. Dobar dan i dobrodošli. S moje desne strane, gospodin Paul O'Grady, voditelj jedine za sad irske trupe u Hrvatskoj, Irish Maiden. Da, imamo ove naše grupe. Sad imamo, ne znam, skoro 100 plesači. I ide super. Već imamo tečaj plesači već 2 godine. I ide dalje i super je. Vi ste Irac iz Dublina koji je od prije nekoliko godina počeo živjeti u Hrvatskoj i onda ste pomislili ili osjetili kod Hrvata naklonost prema Ircima, irskom plesu, pa zato se odlučili. Da, pa o početak mislim da neće biti veliki stvar irski ples, ali vidio sam da Hrvati jako voli naši Irci. Nisam baš siguran zašto, ali i sad ide bolje ovaj ples. I na plesu, irski plesu, svi pozvani uključiti se u bend. Kažete, Irci svi imaju 2, ako ne i 3 lijeve noge, prema tome Hrvati također to mogu savladati. Da. Najvažnije nije kao da imamo svaki dan nastup. Ovaj, naše tečavi ide polako, da imaš novi frendovi i to je to. Je jako simplišti stvari. Više zabave, a manje napornog rada. Da. I na kraju dobro izgleda i zvuči. Da, mislim da je. Ivan Bilić naravno nije Irac, on je iz grupe Slip, grupe koja je instrumentalni znači sastav, dakle nemate glasove, koja svira irsku glazbu. Što znači Slip? Slip, odnosno naša grupa, je dobila ime po irskom plesnom ritmu Slip Jig. Evo, možete nam predstaviti vaš sastav. Evo, u našem sastavu, naš sastav se sastoji od 5 članova. Jedina djevojka u grupi je Tina Mišković, ona svira irski bubanj. Do nje je Nikola Čeran, jedini akademski obrazovan glazbenik u našoj grupi. On svira violinu ili, kako bi Irci rekli, fiddle. Ivo Turk svira irske frulice tin whistle i Hrvoje Sudar svira akustičnu gitaru i ja sam Bilic Ivan, sviram irsku flautu. Glasova nema, dakle samo instrumentalna glazba. Ono što je novost, vaš bend nije od nedavno, on već poslije duže godine, ali sada upravo snimate prvi studijski album. Tako je, dakle snimamo prvi studijski album u studio Libero u Velikoj Gorici i taj album će, nadamo se, biti gotov do kraja ove tekuće godine i nadamo se da će moći gledatelji imati taj album u svojim rukama uskoro. A uskoro ćemo vas moći čuti na velikom festivalu, jel tako, u subotu? Ovih dana će se slaviti na veliko. Da. Najveći dan cijeli godina. Će biti veliki festival na Zvonivacu o 12 sati do 21 sati. 17. ožujka. Da, 7 grupe i naš Irish Maiden će biti pleš za dijete, za ljudi koji je tamo, koji samo dođi zagledati. Će biti tradicionalnog irskog piva, bez tog ne ide proslava. Pa naravno uvijek. Ali hrana? Hrana, ba, irski je malo katastrofana hrana. Nije baš dobro. Ne. Onda se držite hrvatske hrane. Zali smo previše vremena na pivo. I isto će biti ples za special needs. Djecu s posebnim potrebama. Da. I će biti puno stvari. Ako možete doći i gledaj i će biti super jedan. To je dobra pozivnica. Moram samo reći za kraj da je gospodin Paul O'Grady jedan od osnivača dječje udruge Hrabra, upravo za djecu s posebnim potrebama, što je naglasio. Irski ugođaj u našem studiju. A mi se od vas opraštamo do sljedećeg tjedna. Sutra su s vama Ružica Renić, Andrijanić i Jozo Barišić, a sada jedna prava irska fešta za kraj, Slip i Irish Maiden. Doviđenje.